Fudbal se nekada igrao sa više ljubavi, prilike su se promijenile, sve postalo novac. Ocjenjuje Slađan Šćepović, poznati fudbaler i trener mlađe selekcije fudbalskog kluba Partizan. Mladima savjetuje da ako žele da postanu dobri fudbaleri, moraju mnogo raditi i slušati, ali da im je strpljenje među prvim stavkama u strategiji do uspjeha. Fudbal je moja ljubav od djetinjstva. Radovali smo se igrajući na igralištima, prisjeća se 51-godišnji Slađan Šćepović. Kao 16-godišnjak, dok je igrao u pribojskom FAP-u, zablistao je pred trenerima Partizana. Iz rodnog Priboja odlazi u Beograd da brani boje crno-bijelog tima. Fudbaler je uvijek biti lep. Znači, upoznate mnoge ljude, drugačije običaje, zemlje, države. Tako da, sada kad bi ponovo birao, sigurno bi ponovo izbrao ovaj put. Mnogima je bio uzor. Jedan od njih je i Omer Joldić, trener sarajevskog željezničara. Nedavni susret na 13. Fudbal Friendsu u Foči bio je prilika za podsjećanje na televizijske prenose uz koje je sanjao dječački fudbalski san, gledajući Slađana Šćepovića. Meni je prije svega zadovoljstvo, sjedim ovdje pored čovjeka za kojeg sam kao klinac nisam navio za Partizan, ali mi je veoma poznato prijezme Šćepović. Fudbal samo fudbal. Šćepovićev je moto koji je prenio i na svoje sinove Marka i Stefana uz savjete da moraju biti strpljivi i predani. Ističe, prilike u fudbalu su se značajno promijenile. Fudbal je postao posao. Dok ranije fudbal, igrali smo mi fudbal, bio nam je to posao, ali više je bio zadovoljstvo da zabavljamo publiku, na drugi način se igra. Danas je to surovi profesionalizam, tako da nema tu neke sentimentalnosti. Slađan Šćepović do 28. godine igrao je u Partizanu. Sticanjem prava da može izaći iz zemlje nakon Partizana, odlazi u kiparski Apolon, gdje ostaje 4 godine. Igrao je 5 godina i za špansku Meridu, kada se vraća u Srbiju, gdje se posvećuje poslu trenera mlađih uzrasta.